I zato nemojte dopustite da halke Kur'ana, da škole Kur'ana, da budu mislili da dolazimo, da idemo po mjestima gdje se pije kafa, gdje je ovo, gdje je ono i tako dalje. Nemojte to dopustiti. Kao vjernici, kao vjernička srca. Nemojte to da dopustimo. Ashabi Allahovog poslanika, alaihi salatu wasalam. Evo, završit ću još koju minutu, ali ne smijete ustaviti. Ashabi Allahovog poslanika su, i kada bi napuštali Allahovog poslanika, napuštali su radi čega? Da drugi je poduče Allahovoj vjeri. Zato je zabilježio imam Ahmed. A znate da Allahov poslanik, alaihi salatu wasalam, mnogo volio Muaz ibn Džebela. Muaz ibn Džebel, kad je odlazio u Jemen, Allahov poslanik ga je ispratio. Ispratio, da kažemo, do kraja Medine. Kaže mu Muaz ibn Džebel, rakibun. Kaže, Muaz ibn Džebel je jahao, bio na jahalici. Wa Rasulullah jemši. Allahov poslanik je išao pored njega. Znači, Muaz ibn Džebel na konju ili na devi, na čemu je bio, a poslanik ide pored njega i usihi i savjetuje ga. Poslanik ide pored njega i savjetuje ga. I kaže Muaz ibn Džebelu. Na kraju mu kaže, innaka asa Allah talqani ba'da ami hada. Kaže, ti me možda poslije ovoga nikad više neće sresti. Wa la'allaka an tamurra bi qabri wa masjidi. Ali ćeš, kaže, možda proći pored mog masjida i pored mog kabura. Poslije toga Muaz ibn Džebel nikada više nije vidio Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam. I znao je da je to njegov posljednji pogled. Znao je da je to njegov posljednji, da su posljednji trenuci kada gleda Allahovog miljenika, sallallahu alejhi vesselam. Ali otišao da ljude podučava ovoj vjeri. Da ljude podučava Kur'anu. Da ljude podučava sunnetu. I zato ponavljam, evo koji put, ne dopustimo da u našim čaršijama imaju mjesta gdje se dijeli nasljeđe Allahovog poslanika, a da tu ne budemo prvi. Da tu ne budemo prvi.